Preduzeće Novopag osnovano je 1991. godine kao mala porodična firma koju karakteriše pre svega porodičan odnos sa svojim kupcima i dobavljačima, prijateljski odnos, čega je malo u današnje vreme, i preduzeće se bavi proizvodnjom fleksibilne ambalaže, svih vrsta fleksibilne ambalaže za automatske pakarice, kao i izradom samolepljivih etiketa. Trajemo dugo, imamo svoje ciljeve, ali želimo i dalje da ostanemo u formatu porodične firme, na zadovoljstvo svih naših kupaca pre svega, ali i zaposlenih koji su u našem kolektivu i preko 20 godina. Kompanija Novopag već dugi niz godina teži razvoju procesa proizvodnje u svojoj oblasti, a također akcent stavljamo na prilagođavanje savremenim zahtjevima tržišta. Ono čega smo svesni i ističe se kao ključni problem današnjice je važnost zaštite životne sredine i ekološko osvešćivanje svih kompanija i pojedinaca. Svjetska kriza je sve prisutna, a velike promjene sa finansijskog aspekta uz očekivani rast cijene električne energije želimo da dočekamo spremni. Naša saradnja sa kompanijom Energize i izgradnja fotonaponske elektrane na našem objektu veliki je korak i naš ekološki doprinos, a sve ostale kompanije pozivamo da učine isto.